الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله قال الله في كتابه الكريم أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض لا يوقنون وقال وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره صدق الله العظيم. Draga braćo i drage sestre, sva slava i sva hvala pripada Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova. Hvala Allahu dželešanu na svim nimetima, na svim blagodatima koje nam je dao. Hvala Allahu dželešanu što nam je dao život i pored života što nam je dao ovaj din i iman, ovu našu vjeru, ovaj naš islam. Jer bez ove naše vjere, bez ovog našeg islama, bez ubjeđenja Allaha dželešanu, naš život bi u novome svijetu bio besmislen, naš život ne bi imao smisla. Prije neki dan ja dolazim iz države koja se zove New Jersey. Iz Bosne sam iz Banja Luke, ali ovdje živim u državi koja se zove New Jersey. I u tom New Jerseyu imamo grad koji se zove Burlington. I u tom Burlingtonu imamo nekoliko desetina naših porodica koje žive. I jedan naš dječak od 15 godina je ovdje prije par dana izvršio samoubistvo. Taj dječak je imao 15 godina. I bio je najbolji sportaš u svojoj školi. Čak u istoriji svoje srednje škole on je bio najbolji sportaš u ovom američkom fudbalu. I 8 godina je trenirao jiu-jitsu. Dakle, sportaš i bio je honor roll student. I svi su ga smatrali uzorom i najboljim među svim tim njegovim vršnjacima. I momak se prije neki dan objesio. Niko nije mogao da pretpostavi da će se to desiti, ni njegovi roditelji, ni njegova majka, niko. Čak je otac s njim razgovarao i rekao, dogovorili se da će gledati fudbalsku utakmicu, naručili chicken wings, naručili da njih dvojica gledaju, on je otišao u svoju sobu i iz te sobe se više nije vratio i taj mladić taj dječak je sebi oduzeo život. I normalno čitava škola se digla i čitava naša zajednica se digla na noge. Sad i američka i bosanska zajednica se digla na noge. I na stadionu je održana komemoracija. Na stadionu nekoliko hiljada Amerikanaca je došlo. I mayor i šerif i svi su došli na tu komemoraciju da kažu nešto. I njegov najbolji prijatelj, Mike Steve, govori normalno sve najbolje o svom prijatelju i završava taj svoj govor sa ovim riječima: See you soon, buddy. Vidimo se uskoro, prijatelji. I nakon 2 dana taj momak je isto sebe ubio. I onda je, a obodvojica su bila u jiu-jitsu, obodvojica su sportaši, obodvojica, ako hoćete nekog zdravog čovjeka da vidite, i psihički i fizički, onda je to sportaš, jel tako? Kaže, anima sana in corpore sano, u zdravom tijelu i zdrav duh. Međutim, ta dvojica momaka se ubiše. I sad se digla pogotovo hampa u čitavoj tom Burlingtonu, našem gradu, tom malom gradiću u New Jerseyu. I psihologe i ove, i ne znam nija koga nisu sve pozvali. I učitelj tog jiu-jitsua pozove u ovakvu jednu salu 200 svojih đaka. I pozove sve njihove roditelje. 200 sportaša koji znamo da treba biti najzdraviji tijelom i duhom omladine, i pozove njihove roditelje. I pita: o djeco, ko je od vas razmišljao o tome da učini samoubistvo, nek digne ruku? I više od polovine djece pred svojim roditeljima je diglo ruku. Više od 50% djece je diglo ruku.
kaže, o djeco, koliko je od vas pokušalo da se ubije? Tu su roditelji, tu su djeca. I više od 25%, 30% djece je diglo ruku pred svojim roditeljima, ja sam pokušao da se ubijem. Braćo i sestra, ako ovo nije preznak sudnjeg dana, ja ne znam šta je. Čitava generacija u beznađu, u depresiji. To je generacija koja sutra treba da vodi fabrike, koja treba da vodi državu. To je generacija koja sutra treba da nosi. A čitava generacija razmišlja o samoubistvu. I na taj način nam Allah Đelešanu nešto govori. Šta to djeci fali, draga braćo i drage sestre? Jel im fali hrane, jel neko gladan od njih bio? Jel im fali krov nad glavom? Svaki od njih ima svoju sobu. Jel im fali televizora? Jel im fali kompjutera? Jel im fali iPhone-ova? Jel im fali automobila? Jel im fali dunjaluka ovoga išta? Ništa im od toga ne fali. Sve jedno naše dijete ima bolje uslove nego faraon prije 4000 godina, kad je u vrijeme 3000 godina u vrijeme Musa a.s. Niti je faraon imao air conditioning, niti je faraon imao antibiotik. Niti je faraon imao automobile, niti je faraon imao I-55 puter. Svako naše dijete ima više nego što su kraljevi bivši imali, kad je dunjaluk u pitanju. I postavlja se pitanje, draga braćo i draga sestre, šta je to onda uzrok? Od dunjaluka se sve ima. Šta je uzrok, draga braćo i drage sestre? Pa psihologe doveli, pa ovo, pa ono. Uzrok je taj da se nema Allaha Đelešanu u srcima svojim, u dušama svojim, u životima svojim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Mi nismo stvorili ni džine, ni ljude, ni zbog čeg drugog, već da nam ibadet čine. Mi nismo stvorili džine, ni ljude, ni zbog čeg drugog, već da nam ibadet čine. I mi kad ibadet ne činimo, mi smo profulali smisao našeg života. Život postane besmislen. Do 15. godine dijete sve proba. Sad imaju te video igrice, on ne spašava sada ulicu i sokak, on spašava univerzum. On tamo u tom virtualnom svijetu živi. I on se sada tu i onda dok se vrati ovdje sve proživio, sve vidio. I onda kaže, pita samog sebe, ili ovo taj život, ako je to ovaj život, ja ga neću. Slušao sam jednog ateistu što je prešao na islam i on kaže, svaki haram sam probao do 21. godine. Sve sam probao, i zinaluk, i ne znam nija, i kocku, i alkohol, i drogu, i sve sam probao. Kad sam sve probao, onda sam samog sebe pitao, je li to taj život? I nije, onda, kaže, došlo je u tu depresiju, šta će mi ovaj život ako je to? Zato je, draga braćo i drage sestre, najveći nimet koji imamo je naša vjera. I tu vjeru treba da čuvamo ko malo žere, ko malo, znate kako se to mora čuvati? Ko više nego oko u glavi. Ta vjera je nama smisao našeg života. I nemojte misliti sada da je to tek tako lako. Mi sa djecom moramo svaki dan da radimo, svaki dan da pričamo, svaki dan mora levha biti, mora biti Allah Đelešanu, mora biti Kur'an tu negdje na vidnom mjestu, mora biti selam, mora biti kelam, mora biti šehadet, mora se Muhammed a.s. spomenuti, mora se mevlud napraviti, mora se namaz klanjati u kući. To je ders. Ne moraš mu ništa pričati,
Ali kad dijete vidi da si ti se nekome poklonio tamo, na seždu pao, pa onda mati za tobom. Wow, koji to sada poruka djetetu? I onda i ona automatski, ona vidi ima struktura, ima hijerarhija, ima nešto, dakle ima nešto čemu se mi svi nadamo, čemu mi težimo. Ima neki viši smisao ovoga života, nije samo jesti, piti, use, nase, poda se, što se kaže. Nije samo to, već ima duhovni svijet, ima Allah Đelešanu, ima vječni svijet. I ako ostavimo našu djecu duhovno gladne, jadno nam se piše. Jadno nam se piše. Vi imate ovdje Efendija divan primjer, svima nama dao. Sa svojim sinom i hafizlukom. Ja sam ga pratio i pričao s njim i on mi je govorio ne znam koliko, 20 milja, 25 milja, svaki dan treba odvesti dijete, pa se onda vrati, pa opet otići uzeti, pa se vrati, ispane 100 milja, pogledaš ko će to toliko. Ali za godinu, 2 dana dobio hafiza. Titula za čitav, onda ispane da nije ništa, malo te nije ništa uložio šta je dobio. Sve je to, mi moramo tu da uzmemo nauki Bogu. Da svi svoju djecu tako, dan, noć. Ja kad se ovo desilo, koliko god smo mi u islamu, tako i moja žena i ja i tako dalje, ja sam opet posebno djecu uzeo da pričam s njima o islamu. Posebno sam sad svaki noć, akšam ako smo zajedno, jači ako smo zajedno i onda ne mora neki hadis biti, mora biti da se zna za Allaha Đelešanu za Muhameda alejhi selam. Ne može, Allah nam govori da ne možemo bez njega. Evo ti sve, ali ne možeš bez njega. Evo ti sve, ali ne možemo bez njega. I pazite sad šta se dešava. Hoću i to da kažem, Allah Đelešanu nam govori i kroz to je jedan strašan znak od Allaha Đelešanu. Kad više od 25% djece sportaša diže ruku da su pokušali samoubistvo. Pa onda je jasno što onda se ubijaju djeca po Pa onda to su čitava generacija psihopata koja treba sad samo da pobije jedne druge. Čisti šejtanom, tamo gdje nema Allaha Đelešanu, nikako onda tu šejtan ulazi sa svih strana. Tamo gdje nema dove, tamo gdje nema Allaha Đelešanu i tako. Duša je onda neispunjena, prazna, gladna. I to se zove duševne bolesti. Psihopata je duhovni bolesnik. Duša mu je prazna, gladna i onda on pada u depresiju. Stanje depresije je stanje beznađa. Stanje beznađa je stanje bez imana, bez vjerovanja. Kaže, imate to u Kur'anu Kerimu, imaju na ilahija. Ako ste slušali Jakub alejhi selam, kad kaže ovi njegovi sinovi, nemoj babo da gubiš nadu. Neuzu billah, kaže, samo nevjernici gube nadu, ja se u Allaha pouzdajem, kaže Jakub alejhi selam. Samo nevjernici nadu gube, ja se u Allaha pouzdajem. Prva stvar koju nam šejtan napadne, zapamtite, je nada. Ne možemo mi, nismo mi ni za šta. Gdje god sam došao u našu zajednicu, ne možemo mi. Ne možemo mi skupiti, ne možemo mi napraviti, ne možemo mi. Mi treba da imamo univerzitet svoj, a kamoli džamiju i neke svoje elementarne stvari. Školu svoju nemamo nigdje u čitavom svijetu. Bosansku školu. Nigdje nemamo u čitavom svijetu. I ako treba da je napravimo, treba ćemo napraviti ovdje ako Bog. Ako ne možemo sjediti u svoj, onda ne možemo nigdje. Ali mi ne smijemo da imamo, da nemamo nadu. I Allah Đelešanu nam dalje govori. Bile su 2 dženaze. Bila je dženaza naša bosanska, muslimanska i bila je sahrana ovome majku Stivu. I prvo je bila dženaza naša. I došla je sam Bonington je došao. I došli su Amerikanci. I došla su djeca. Došli su oni, misli su da će to da bude onaj viewing, znate kako se kod njeno dođe, se gleda, nasminkaju čovjeka pa se gleda i ne znam nija šta. Međutim, kod nas je bila ona naša dženaza klasična. I Allah je dao da kiša pada i snijeg da pada. Između kiše i snijega. I to je bila bljuzga. I mi smo bili u pod tog mezarja. I sad smo mi, sada dolazi onaj bager da hoće da ubaci onu zemlju, da mi ne damo. I mi idemo sa onim lopatama. I ja gledam, rekao, šta će ovi sad Amerikanci pomisliti? Rekao, ova djeca će se sva porazboljevati.
I mi s onim lopatama tamo, normalno kiša, mi sada oznojeni, pokisli, smrzli, ublatljavljani, u blatu sve, nabacujemo to jedno po jedno i tako dalje. Na kraju na raka ogromna, 8 lopata, ali ne možeš dovoljno da napuniš. I ono se još, blato se pa teže i lopatom proći kroz ono sve. I nestade zemlje. Ovi nisu pripremili dovoljno zemlje, oni tamo. Pa čekaj pola sata da bager donese zemlju. I opet on hoće, i opet mi ne damo. Nemoj tu zemlju na našeg mejta. Mi imamo poštovanje prema našem mejtu i mi jedno po jedno i tako dalje. I zakopamo našeg Adnana. I onda smo rekli ove ajete koje sad vama sam ovdje proučio. I nisam htio ništa od sebe da govorim. Već sam govorio samo ono što u Kur'anu piše i to sam prevodio na engleski. Em huliku min gajri še'in. Jeste li stvoreni bez ikoga? Em humul halikun. Jeste li vi tvorci? Em halaku semavati volad. Jeste li vi stvoreni nebesa i zemlju? Bel la yukinun. Ili jednostavno ne želite da vjerujete. Inat tjerate s Allahom Đelešanom. Pa sam naveo drugi ajet. وَدَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا. I nama navode primjera, zaboravljaju kako su sami stvoreni. وَدَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Oni kažu, ko će ove truhle kosti oživjeti? قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ. Reci, onaj koji je prvi put stvorio, stvorit će ih ponovo. Stvorit će ih ponovo. Pa rekao, onda sam spomenuo u našoj knjizi, piše se o John the Baptist, o Jovanu Krstitelju, o Jahja a.s. Piše tamo Allah Đelešanu da je on Zekarija a.s. sin. I tamo se Allah Đelešanu dovu donosi na njega. وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا. I neka je selam na njega na dan kad je rođen, i na dan kad je umro, i na dan kad iz mrtvih ustane. Pa sam onda naveo primjer još jednog ajeta koji se tiče Jezusa, Isa a.s. peace be upon him, dakle neka je selam na njega. Kad ga je mati u Bešici donijela, pa kad su svi čifuti skočili i rekli kako je ona bludnica, a njoj Allah Đelešanu zabranio da priča. I onda je ona pokazala i šartom na dijete, pa oni kažu kako da pričamo sa bebom u kolijevci. I tada je rekao, na engleskom, rekao Isa a.s. je rekao, Ana Abdullah. Jezikom, glasom zrelog čovjeka beba je progovorila u Bešici. Isa a.s. je rekao, Ana Abdullah, ja sam sluga Božji, ja sam rob Božji, rekao je. I rekao, ja ću liječiti gubave i oživljavat ću mrtve. وَسَلَامٌ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ. I opet istu dobu kaže, ali za sebe sada, neka je selam na mene kad sam rođen. وَيَوْمَ أَمُوتُ. I na dan kad umrem. وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا. I na dan kad iz mrtvih ustanem. I rekao sam to istu da ovo mi učimo za našeg Adnana, ako Bog da Allah podari selam i na dan kad je rođen, i na dan kad umre, i na dan kad iz mrtvih ustane. I šta se desilo sad, draga braće i drage sestre? I onda smo vidjeli ovu drugu sahranu. I ta njihova taj viewing i to šminkanje i ti kopčezi $10,000 i ne znam nija, Gucci odijela, ne znam nekakva kupuju skupa da se obuku i tako dalje. I onda ostave on to tako u crkvi, onda nekako tamo radnici nesu tog čovjeka, taj kopčeg u njegovo to groblje i onda ga tamo tako zakopaju. Sam se Benekto zainteresovao za islam. Šerif David se zainteresovao za islam. Brian, učitelj ovih 200 đaka, on kaže, Efendi, našem Amir Efendi, kaže, ja ne razumijem Kur'an ništa, ali ono kad vi učite Kur'an, meni se srce smiruje. Allahove riječi. Kad se Kur'an spominje, kad se Allah spominje, kad se zikr čini, srca se smiruju. Kaže, ja hoću s vama još pričat. Kaže, ja kad slušam Kur'an i tako dalje. I onda tebi smo imali nakon 7 dana i dolaze roditelji od tog dječaka drugog koji se ubio, koji je izvršio samoubistvo. I dolazi Tommy Heather i kaže Tommy Heather, i bilo je drugi Amerikanaca tu, we are ready to accept Islam. Mi smo spremni da primimo Islam. Samo što su svoga sina prije 5 dana ukopali, 3-4 dana ukopali. Mi smo spremni da primimo Islam.
Šta treba da uradimo da primimo islam? Rekao, jel vjerujete da je Bog jedan, da nema oca, sina, brata? Kaže, vjerujemo. Jel vjerujete da je Isa, a.s. rekao, ovaj sluga Božji, rob Božji i poslanik Božji? Kaže, vjerujemo. Jel vjerujete to isto za Muhammed, a.s. Kaže, vjerujemo. Rekao, ja svjedočim da ste vi muslimani. Ako to sve vjerujete, ja vam svjedočim da ste vi muslimani. I sad će u nedjelju biti velika, imat ćemo tu prezentaciju njih, kako se zove, on će imati tu prevođenje u islamu, odnosno proučit šehadet pred našim ljudima u Burlingtonu. Allah dželešanu šalje znak svima nama. Islam će pobijediti jer Islam hak, jer je Islam istina. Ali pitanje da li ćemo mi biti dio te istine. Da li ćemo mi biti dio te istine. Ne zavisi Islam niti Allah dželešanu od nas. Ali mi zavisimo od Allaha dželešanu i vjere koju on poslao Islama. Nećemo mi u džamiju, nećemo mi Allaha, nećemo mi. Ima Allah će dati drugi narod. Drugi narod. I Tom i Heather prelaze na Islam. I sad, pazite, Allah dželešanu dadne kaže, nas je strah da će nam se ovi smijati Bošnjaci kad mi budemo učili šehadet, pa oni ne znaju da prouče kako treba. I mene sad, sve su im unosi šetan, mene strah. Rekao, Amer Efendija, hajmo mi, rekao, s njima kahu popiti, čaj popiti, da se mi malo s njima družimo. Da ih šetan ne obrlati na drugu stranu. I odemo na kahu i na čaj, da s njima se popričamo malo i dovedu oni svog drugog sina. Kajla, 22 godine. I 2-3 sata pričamo o islamu i Kajl kaže, hoću i ja da primim islam. I ja hoću da primim. I sad ako Bog da, pručite dovu da to bude, ja se nadam šetan neće smetnut u nedjelju ako Bog da u Burlingtonu, u tom istom New Jersey gdje su pala dva momka od, ja bih rekao, nedostatka imana i vjerovanja. On će sada, tu će 3 čovjeka da prijeđu na islam, a velika je šansa da će i drugi prijeći na islam. Ako Bog da učite dobu kad budete i sad, ali i navečer prije spavanja, molim vas, nemojte zaboraviti. Nemojte zaboraviti, dajte da dobu učinimo za to troje. Uz Allahu pomoć. Allah će dati više ako Bog da. Ako Bog da, tako da znate, draga braće i drage sestre, vi ste izabrani ovdje, mi smo izabrani ovdje. Allah dželešanu nam je dao da imamo tu čast da stanemo pred njega i na ovu seždu da padnemo. To je nimet nad nimetima. Na sudnjem danu će se mnogi dići i reći Leu kuntum turaba, kamo sreće da smo zemlje ostali. Dakle, bolje ne postojati nego postojati bez vjerovanja. Bolje je ne postojati nego postojati bez vjerovanja. Allah dželešanu dao da živimo i da postojimo i da vjerujemo u njega. I čuvajmo to malo, opet ponavljam ovo što je naš Efendija uradio. Svako od nas treba da se bori svim silama. I svi zajedno i kolektivno, kako se zove košarci i zona i pressing i kako god hoćeš, ali moramo svaki dan, svake minute da se borimo. Ne znate vi, a to nisu znali roditelji ovdje, ne znate vi šta se u dječjim glavama kreće. I bez naše vjere, bez našeg islama, bez našeg Kur'ana, nema selama, nema mira, nema one duboke duhovne sreće. Inna dina inda Allahi islam, zaista kod Allaha jedino priznata i primljena vjera je islam. الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل. O ljudi, Allah vam naređuje pravdu, naređuje. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan, i dobročinstvo. Wa ita'i, naređuje vam da dobro činite. Wal ihsan, ali to je tako dobro da duplo više želi svom prijatelju nek sebi. Tako dobro Allah te samo. Ihsan. Wa ita'i dil kurba, i da potpomažete bližnje svoje. Allah vam naređuje to. Allah nam naređuje to. Wa ita'i dil kurba. Wa yanha 'anil fahšaj, i zabranjuje nam ružne riječi. Fuhuš riječi. Koliko samo psovki kod nas ima? Ne može se Bog psovati i da se očekuje neki hajr. Nigdje nema takve psovke Boga kao što je kod nas bilo, onim našim krajima. To moramo iskorijeniti totalno. Psovku bilo kakvu. Ne možeš niti predavno muško pred muškom ne smije da opsuje. A kamoli pred ženom, kamoli pred kćerkom, a kamoli Boga drago. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahša'i wal munkari wal baghi. Prvo nam zabranjuje ružne riječi, a onda nam zabranjuje Allah dželešanu ružna djela. Jer ružne riječi prethodne ružnim djelima. Rat u Bosni i Hercegovini, odnosno masakr i genocid u Bosni i Hercegovini, znate kako je počeo? Počeo je ružnim riječima. Prvo su bile laži. Ja sam bio u Beogradu mladić kad se to dešavalo. Rekao, babo, ja da sam iz Šumadije Srbin, mladić, ja bi išao prvi da ubijam muslimane. Jer toliko je bilo laži protiv muslimana. Toliko je bilo, to je psihološka priprema. Allah dželešanu zabranjuje prvo ružne riječi. Svi vicevi o Fati su bili predskazanje i jedna motivacija da nam se siluju naše sestre. Svi vicevi o Fati, ko je Fata? Čerka Muhammeda a.s. Ko je Haso, ko je Huso? Hasan i Husein, unuci Muhammeda a.s. Ko je Mujo? Mustafa Muhammed a.s. Ne možemo mi to, ni te viceve ne smijemo da pričamo. Ne možemo mi tako. Allah zabranjuje ružne riječi, ružne nevaljava djela. Ja'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah vas opominje, ne bi li svoje pameti, ne bi li svoje pameti došli. Nas Allah dželešanu sviju okreni, uputi, napravi put i učini onih s kojima on zadovoljan. Tako da se Allah, hvala nam.